registrovana, akti na poljoprivredna gazdinstva koja su izmirila poreske obaveze prema opštini Stara Pazova mogu do 31. oktobra da konkurišu za bespovratna sredstva. U budžetu opštine opredeljeno je za pčelarstvo ukupno 300.000, za pokriće troškova prvog osemenjavanja goveda 200.000 i za investiciju u sektoru voće, grožđe i povrće, uključujući pečurke i cveće, 4,5 miliona dinara. Konkursi se odnose na regresiranje reproduktivnog materijala, odnosno veštačko osemenjavanje, za nabavku pčelinjih društava i nove opreme za pčelarstvo, kao i za investicije u sektoru voća, grožđa i povrća kao i cveća. I između ostalog uključuju se i pečurke. Pčelari mogu da nabave pčelinja društva i novu opremu. Minimalan odobreni iznos je 2.500, a maksimalan 25.000 dinara. Stočari sredstva mogu koristiti za regresiranje veštačkog osemenjavanja. Minimalan iznos je 2.000 po priplodnom grlu, a maksimalan po jednom zahtevu do 50.000 dinara. Bespovratna sredstva minimalnog odobrenog iznosa do 50% vrednosti investicije, a maksimalnog 70.000 dinara, mogu se koristiti za nabavku novih plastenika i opreme, višegodišnje i višeslojne folije, folije za senčenje i sprečavanje gubitaka toplote, opreme za ventilaciju i ispitivanje parametara zaštićenog prostora, za podizanje i rekonstrukciju zasada voća i stonog grožđa, obnovu i rekonstrukciju postojećih zasada vinskih kultura grožđa, nabavku novih priključnih mašina i opreme za setvu, sadnju, rezidbu i berbu i nove mehanizacije i opreme za navodnjavanje, kao i žičane ograde. Ima interesovanja, ljudi dolaze, interesuju se, zovu, još ima raspoloživih sredstava i svega, tako da ljudi na vrlo lak način mogu da prikupe dokumentaciju koja možda u prvom trenutku izgleda malo ovako glomazna, ali od svega toga sve može da se završi za jedan dan. Oni kojima budu odobrena sredstva ne moraju da obave novu nabavku, već će uz fiskalni račun biti regresirane nabavke od 1. januara ove godine. Poljoprivrednici također o trošku opštinskog budžeta imaju mogućnost besplatne analize zemljišta. Pa i ove godine, kao i prethodnih godina, opština Stara Pazova se potrudila da izvoji deo sredstava kojim će finansirati uzorkovanje zemljišta, odnosno kontrolu plodnosti, da se pomogne našim poljoprivrednim proizvođačima. Po adresi stanovanja može da se donese po 5 uzoraka. To su besplatni uzorci koje poljoprivrednici donesu u svoju mesnu zajednicu, popune jedan zahtev i svaki uzorak treba da ima svoj prateći, da kažem, jedan mali informator. To će dobiti tamo na licu mesta. Detalji u vezi konkursa i analize zemljišta nalaze se na sajtu opštine Stara Pazova.